predsednik Upravnog odbora Badminton saveza Srbije Radomir Jović. Evo se ovde normalno ponovo na sajmu sporta u jednoj od definitivno najinteresantnijih prezentacija. Badminton savez Srbije ponovo na sajmu sporta. Zaista siguran sam da smo jedan od najsrećnijih saveza kada je ova manifestacija u pitanju, odnosno kada je vraćanje na scenu srpskog sporta ove manifestacije u pitanju. Sajam sporta, fantastična prilika i mogućnost da se predstavimo, da pokažemo do kog smo dostignuća kada je takmičarski badminton u pitanju stigli, da sve to praktično prikažemo i našim kolegama i predstavnicima institucija i brojnim gostima kojih je prošle godine bilo više desetina hiljada, što očekujemo od ove godine, da prikažemo naš sport predstavnicima lokalnih samouprava, predstavnicima lokalnih sportskih saveza, što je posebno bitno kada je u pitanju širenje badminton porodice i generalno širenje sportske porodice na teritoriji Republike Srbije. Svi najbolji i najuspešniji i najperspektivniji takmičari Badminton saveza Srbije, odnosno reprezentativci, su na sajmu sporta, osim generacije 2002. godište mlađe koji brane boje Srbije na Kupu nacija u Mađarskoj. Zaista smo izašli u najjačem, punom i najjačem sastavu i zajedno sa bratskim sportom tenisom predstavljamo naše sportske discipline na profesionalnom olimpijskom terenu i prava je prilika da ne samo Beograđani, već apsolutno svi koji kroz 3 dana i praktično preko 15 sati badmintona na terenu imaju priliku i da vide i da osete taj virus koji se zove badminton i da požele da zaigraju i na kraju da zaigraju sa nama na terenu, a kasnije nakon sajma sporta i da se priključe u bilo kom obliku badminton porodice. Ono što je bitno jeste da kažemo da je samo u 2016. godini Badminton savez Srbije, odnosno takmičari Badminton saveza Srbije, su osvojili blizu 150 međunarodnih medalja. Sa druge strane, takmičarski sistem je unapređen i generalno aktivnosti u kalendaru godišnjem ima preko 100 kada je naš savez u pitanju. Ne zapostavljaju se ni niži oblici, odnosno niže kategorije takmičenja i takmičara, niti se izostavljaju one uzrasne kategorije kako najmlađe, tako i one najstarije. Vredi zaista napomenuti da je Badminton savez Srbije napredovao do nivoa da je održano i prvo prvenstvo Srbije za veterane, što je posebno interesantno u konkurencijama 35+, 45+, 55+. Sa druge strane, badminton kao školski sport se sa uspehom razvija i kroz više školskih takmičenja, kroz nastavu fizičkog vaspitanja, odnosno kada je u pitanju izabrani sport, odnosno predmet, u više gradova se razvija, ali ono što smo najavljivali dugo, odnosno ono što nas očekuje u narednoj godini, nadam se, je godina u znaku badmintona kao školskog sporta. Razvili smo sa Svetskom federacijom Shuttle Time projekat, doveli smo do nivoa da može da se primeni i sada zaista uz podršku nadležnih institucija očekujemo da ćemo sledeće godine imati bum kada je badminton kao školski sport u pitanju. Prilika jeste zaista da se zahvalimo najsrdačnije Ministarstvo omladine i sporta, koje rad Badminton saveza Srbije kroz različite oblike kontinuirano pomaže sve ove godine i zaista bez Ministarstva omladine i sporta ne bi bili ovi rezultati kako takmičarski, tako organizacioni uopšte zamislivi. Hvala Ministarstvu omladine i sporta Republike Srbije predvođenom gospodinom Udovičićem. Hvala Olimpijskom komitetu Srbije koji kroz razvojne projekte i programe omogućava upravo onoj najosetljivijoj kategoriji mladih takmičara gde se lomi i gde ti mladi takmičari praktično prelaze iz poluprofesionalaca na neki način u profesionalce i donose nam kasnije te seniorske medalje. Upravo ti razvojni projekti i programi kroz direktno finansiranje trenažnih aktivnosti i obezbeđivanje uslova za trening i odlaske na takmičenja su dali sjajne rezultate, upravo te trocifreni broj međunarodnih medalja, među kojima podsjećamo da imamo i prva mesta, odnosno najbolje plasmane na evropskim rang listama, imamo osvojene medalje na praktično svim kategorijama, takmičenjima svih kategorija kada je globalna scena u pitanju, mlade olimpijce, osvajači medalja na evropskim prvenstvima i tako dalje. Kada je u pitanju Balkan, možemo da kažemo da smo sada uz Tursku najuspešnija zemlja, uspeli smo čak i Turke da pobedimo u ekipnoj konkurenciji. Zaista programi, još jednom podlačim, u organizaciji i praktično pod kapom Olimpijskog komiteta Srbije, koji su takođe podržani od strane Ministarstva omladine i sporta, daju fantastične rezultate i zaista verujemo da će se nastaviti sa tom praksom.
i naravno Sportski savez Srbije kao organizator sajma sporta, kao institucija koja opet uz podršku ministarstva je vratila sajam sporta na scenu. Mnogo hvala od strane Badminton saveza Srbije, jer ovo je prilika i da se predstavimo, da se družimo i da provedemo fantastično vreme za ove mlade sportiste, ne iz našeg sporta, nego praktično iz preko 90 granskih saveza. Čini mi se ovo je jedna lepa sportska ekskurzija, sa druge strane nama koji vodimo institucije je prilika da razmenimo iskustva, da učestvujemo na formalnim događajima, da sa druge strane se predstavimo i kompletnoj javnosti kroz veliku medijsku zastupljenost. Hvala vašoj medijskoj kući još jednom. Mi ćemo se truditi da sajam sporta iskoristimo na najbolji mogući način, kao i ranijih godina, i sigurni smo da će rezultati na svim poljima biti još značajniji posle ovako velike manifestacije. Četvoricu koju gledamo sve vreme iza zaista su fenomenalni. Mislim, ovo je prezentacija, ali kao da je pravi meč. Upravo tako, naši takmičari praktično svaki, pa i revijalni meč, shvataju veoma ozbiljno, što govori o zaista nivou njihovog pristupa, kako trenažnim, tako takmičarskim aktivnostima. Prilika na sajmu i jeste da se predstavi ono najbolje i zaista naši takmičari uz neke, čini mi se, revijalne poteze, koliko sam uspeo da uočim, zaista se iza leđa i kroz noge i u špagi. Ali vrlo praktično se razumemo, u datom nije to bilo ništa ono... Apsolutno, u badmintonu zaista se često neki, pa skoro nadrealni, nadljudski potezi vide, ne iz revijalnih razloga, već zaista iz razloga potrebe. Loptica leti blizu 500 km na čas u nekim trenucima. Broj razmenjenih udaraca, broj pretrčanih kilometara, odnos poena i pauze, dužina svakog poena veoma ide u prilog činjenici da je badminton jedan od najnapornijih pojedinačnih olimpijskih sportova i ja se nadam da naši u ovom trenutku muški takmičari na pravi način to predstavljaju. Sa druge strane, jako je lepo videti brojnu decu oko terena koja požele, nakon predstavljanja od strane naših, mislim da su tu sada i seniori na terenu, stipendisti Ministarstva omladine i sporta, oni požele da uzmu reket, pa onda vidite, to nije tako lako, ali je jako lako započeti igru, odnosno održati lopticu u igri, i to je ono što njih, ne samo njih, već i starije kupi, i ja mislim da svake godine imamo sve veći broj dece na terenu, ali sve veći broj i naših kolega iz sportskih saveza i generalno roditelja koji žele da se probaju nečemu što su igrali u mladosti, a sada je na jednom nivou takmičarsko-sportskom, to je jedna potpuno druga dimenzija. Mi smo se potrudili da uz ovaj profesionalni teren zaista prave uslove za takmičarski badminton omogućimo, i siguran sam da će porodica značajno naša porasti posle ovog sajma sporta. Ono što najbitnije, sve manje i manje ljudi zove bagminton, kao što se decenijama pričalo, nego badminton, naravno. Eto, i vaša medijska kuća i mi radimo godinama na tome da se nauči kako se naš sport tačno zove. Praktično je badminton jedna regija u Engleskoj iz koje dolazi Vojvoda, koji je po jednoj od verzija zaslužan za institucionalizaciju posredno, odnosno neposredno za badminton u ovom obliku na evropskom kontinentu, koji se kasnije kroz te kolonijalne puteve širio, odnosno vraćao na druge kontinente. Valjda je našem narodu jednostavnije da to G negde se pojavi, ali važno je da ljudi znaju za naš sport, važno je zaista, nama je posebno važno da je badminton jedan od zaista onih olimpijskih sportova koji imaju uporište u 184 države članice Svetske federacije, u tome da je u zemljama Dalekog istoga više nego nacionalni sport u pitanju, u tome da svih 5 kontinenata veoma aktivno učestvuje u svim oblicima svetskog badmintona, i takmičarskog i organizacionog. Imali smo prilike da gledamo olimpijske igre u Riju, gde je badminton bio posvećen, gde je bio veoma gledan i gde, moram da kažem, još jednom da uputim čestitke našoj dragoj koleginici iz Španije, koja je uspela da osvetla obraz Evrope i da osvoji olimpijsko zlato, i da zaista posle 1996. godine, eto, u Evropu dođe najsjajnije odličje o kom svi sanjaju. Tako da u našem sportu devojka dolazi iz Španije, u našem tekvondou dolazi iz Srbije. Mi se nadamo zaista da ćemo putem uspeha i Milice i Tijane i naših dragih kolega iz ostalih sportova, da ovim fantastičnim juniorskim i kadetskim rezultatima, da olimpijskim igrama mladih pridružimo i velike olimpijske igre. I ono što je posebno važno,
da se napomene, u porodicu paraolimpijskih sportova je zvanično od ove godine ušao parabadminton. Već nekoliko godina aktivno radimo i na razvoju parabadmintona, već u protekle 2 godine smo imali učesnike 2 evropska prvenstva, ostvaruje se bliža saradnja sa Paraolimpijskim komitetom Srbije i svakako badminton kao jedan vrlo pristupačan, racionalan u smislu zahteva sport, mislim da će naići zaista i kada je paraolimpijski sport, konkretno parabadminton u pitanju, na sve veći broj polaznika, učesnika i veoma ćemo veliku pažnju posvetiti i razvoju ove grane. Selektor badmintone reprezentacije Milan Barbir, evo nas ovde na sajmu sporta i sad je već praktično kraj godine, je li tako? Jeste zadovoljni ovom godinom? U stvari, vjerojatno ima još neki takmičenja, ne verujem da je sve završeno. Ima i trenutno takmičenja, bit će još poneko u decembru, to jest bit će još malo više u decembru, ali ajde da kažemo da nisu neki prioritet što se tiče osvajanja medalja, a medalja ove godine je bilo previše, ali evo, iskreno radujem se polako kraju ove godine, ali januar je već blizu i kreće nove obaveze, ali evo, tu smo, radni smo, voljni smo, raspoloženi smo, idemo dalje. A vi kao dvoranski sport aktualni ste cijele godine, niste vezani za vreme. Pa jeste, u stvari u Srbiji mislimo da je badminton sport za napolje, ali mi smo isključivo dvoranski sport, da ne kažem beli sport, vrlo smo osjetljivi, vetar nam jako smeta, kiša, sunce, tako da cele godine funkcionišemo bez prestanka i nema više jesen-zima ili kao u fudbalu prolećna i jesenja sezona, kod nas je stvarno kalendarska cela sezona od januara do decembra, pa ko preživi, a je najbolje. Šta je najbitnije za narednu godinu? Koje su takmičenja najbitnija i kakve su vam želje za narednu godinu? Pa imat ćemo svetsko prvenstvo za seniore, imat ćemo juniorsko evropsko prvenstvo do 19 godina, to su neki pikovi, da kažem, gde ćemo pokušati da napravimo što bolje rezultate, plus mnogo svetskih i evropskih kupova gde se prosto borimo za što bolji plasman i rang na svetskim rang listama, evropskim rang listama, pomoću kojih opet ispunjamo neke norme i kvalifikacije za neka sledeća takmičenja. Od koga očekujete da, neću kažem da eksplodira sledeće godine, već da se polako diže? Mislim, verovatno od svih, jel da, ali... Stvarno se trudimo, da, bilo bi nezahvalno da nekoga apostrofiram, ali stvarno se trudimo da na svim nivoima pokrijemo apsolutno talenat koji posjedujemo. Dragoslav Petrović je sad 2. godinu mladi senior, nadamo se da će sad početi da onako to navikavanje da se materializuje u smislu stvarno nekih osvajanja seniorskih ozbiljnih medalja. Ima tu još par dobrih seniora, Milica Simić, Igor Bjelan, Ilija Pavlović, Miodrag Kaličević, stvarno imamo dobro. Lepo je što generacija do 19 godina, sjajna 4 momka, evo ovde iza nas, koji sad uzimaju na tim svetskim evropskim kupovima medalje. Evo, njih spremamo za to evropsko do 19 godina, ja se nadam da će jedan da probije. Generacija do 17 do 15 godina imamo 5. u Evropi, tako da prosto ne smemo da se opustimo, onako pokušamo da svima damo jednako šanse, jednako rada, jednako, da kažem, iskoristiti od svega što možemo sa naše i sa njihove strane. SOS kanal ima dosta akcija koje se tiču zdravlja mladih, poslednje trenira i budi zdrav. Želja nam je da što više dece trenira, a badminton je zaista idealan sport za treniranje, generalno gledom ne govorimo o profi konkurenciji, da bi što manje deca bilo gojazno, samim tim i bolesno, jel da? Pa jeste, ja stvarno od srca podržavam svaku takvu akciju, svi znamo kao neki modern trend je da prosto smanjujemo fizičke aktivnosti, a trebalo bi da ih povećavamo. Badminton po meni, ajde nije što je moj sport, je stvarno sjajan, gde god dođemo na promociju i prezentaciju sporta, stvarno deca koja imaju, da kažem, i neku averziju prema sportu, rado ustaju, rado pokušavaju, badminton su maltene svi igrali, tako da evo mi ćemo i sa badmintonom pokušati da na svaki način da doprinesemo tome da što više dece sa osmehom na licu upražnjava fizičke aktivnosti, samim tim i sport. Miša Kaličanin je bio promoter badmintona ovde, ali ti si tu i kao takmičar, ali i kao stipendista. O čemu se radi, kaži nam? Pa tako, ja sam jedan od te trenutno najstarije generacije koju Badminton Savez Srbije ima, reprezentativci, i naravno uvek nam je drago da možemo da izađemo u susret i da ispromovišemo naš sport u najboljem mogućem svetlu. Stipendija, o čemu se radi, kaži nam nekoliko reči. Pa to je stipendija Ministarstva omladine i sporta, svi, to jest najbolji, najperspektivniji takmičari Badminton Saveza Srbije dobijaju, to su osvajači nacionalnih titula, odnosno trenutni šampioni države u badmintonu, tako je. Ali to je vezano i sa nekim evropskim forumima, je li tako? O čemu se tačno radi? Ne, trenutno ja sam član
jednog programa koji je podržan od strane Evropske unije, zove se TASEM program, koji u suštini edukuje mlade sportiste za neki nastavak karijere u nekoj drugoj oblasti. Trenutno na čemu radim to je oblast event managementa, tako da je blisko povezana sa svim ovim sportskim događajima, tako da mi to baš prija trenutno i jako mi je drago što sam član takvog projekta. Ti ćeš malte neka ove slači, oni su redovno išli da studiraju i upucuje vežbali, što je sjajan miks. Da, tako je. Taj projekat koji je organizovan od strane Erasmus Plusa i Evropske unije se otprilike bazira na tim nekim ranijim, da kažemo, projektima koji su se odvijali u širom sveta.